Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, an-nabi l-amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, thumma amma ba'd. Od velikih blagodati koje je uzvišeni Allah azza wa jalla kojima je počastio čovječanstvo jeste blagodat razuma koja mora, ako se primijeni na ispravan način, mora rezultirati pravdom. Jer je pravda oprečna razumu. Uzvišeni Allah u Kur'anu na mnogim mjestima naređuje da budemo pravedni. Pa kaže inna Allaha ya'muru bil adl, Allah naređuje da budete pravedni. To je naredba od Stvoritelja da budete pravedni. I rekao je Stvoritelj azza wa jalla inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Da povjerene stvari vraćate njihovim vlasnicima, a kada sudite da pravedno sudite. Pa je pravedno suđenje sastavni dio čovjekove vjere. Pravedan govor i pravda su sastavni dio dini Islama, koji kada se odvoji od Islama, primijeti se krnjavost i takav Islam ne može dati željene plodove. U vrijeme poslanika, sallallahu sallam, jedna je žena ukrala nešto. Pa je došao Usame ibn Zaid, voljeni sin voljenog, koga je poslanik sallallahu sallam posebno cijenio, da se zauzme za nju. Pa je poslanik sallallahu sallam rekao, kaže, zar se zauzimaš da se ne izvrši jedna od Allahovih kazni, da moja kćerka Fatima, odnosno kaže da Fatima kćerka Muhammedova ukrade, kaže, ja bih joj ruku odsjekao. Pa nije prihvatio to zauzimanje, jer to zauzimanje nije pravda. To nije pravedno. Potom je rekao, kaže, one prije vas je uništilo to što kada od njih ukrade onaj koje je bogat, ostave ga, a kada ukrade siromašan, nad njim izvrše kaznu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pojasnio mjesto kadiluka u Islamu. Pa je došlo u hadisu Burejde, koga bilježi imam Tirmizi, da je rekao, kaže, tad kadija imamo tri vrste. Imamo kadiju koji sudi po znanju i takav je u džennetu. Tamani da pogriješi, ali želi pravdu, on je u džennetu. Imamo kadiju koji sudi, zna istinu, a sudi suprotno njoj i on je u vatri. I imamo kadiju koji ne zna istinu, pa će ići, pa će završiti u džehennem. Zato što nisu bili pravedni. Nije bio pravedan što nije htio suditi po pravdi ili zato što nije znao istinu pa nije imao pravo da sudi. Pa nas uzvišeni Allah obavezujemo da budemo pravedni čak i prema ljudima koje ne volimo. Pa kaže: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu." I'dilu. Nemojte, kaže, da vas mržnja koju osjetite prema određenim ljudima navede da nepravedni budete. Pravedni budite, kaže, to je najbliže i najčestitije, najbliže bogobojaznosti. Rekao je, kada je došao jedan koptija, udario je jednog od potomaka Amra ibn Lasa. Pa je došao kod Omera da se žali. Kaže, udario me. Natjecali se i ovaj ga pretekao, pa ga je udario, kaže, ene ibnul ekremejni, kaže, ja sam sin dvojice velikana. Misli na Amra i Abdullaha, radijallahu anhuma. Pa je došao kod Omera, kaže, Omer, dođi vamo, pa je naredio, kaže, udri sina dvojice velikana. Pa je zato Omer, kako kaže jedan jevrej, ti si bio pravedan, pa si mogao mirno zaspati, bio si siguran. Pod drvetom si mogao spavati zbog svoje pravde. Rekao je poslanik, sallallahu sallam, u hadisu koga bilježe muslimu svome sahihu od Ibnu Amra, radijallahu anhuma, kaže, na sudnjem danu
ljudi koji su bili pravedni bit će na mimberima, znači to su deređe posebne od svjetla. S desne Allahove strane, a oba dve njegove ruke su desne. Oni koji budu pravedni kada budu sudili i koji budu pravedni u svojim porodicama i prema onima nad kojima su nadređeni. Tako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Došlo je u hadisu Ebu Hurajre koga bileže sabirači sunena mimo imama Nesaije, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: čovjek će raditi 70 godina dobra djela, pa će na kraju života napisati oporuku u kojoj će biti nepravedan. Pa će mu biti shodno toj oporuci zapečaćena njegova djela. Jer su najbolja djela zadnja čovjekova. I čovjek će biti proživljen, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kullu abdin ala ma mate alejhi. Svaki će čovjek biti proživljen na onome na čemu umre. Pa će mu biti zapečaćeno najgorim djelom, pa će ući u džahennem. A drugi će čovjek raditi loša djela 70 godina. Pa će na kraju života napisati pravednu oporuku. Pa će mu biti zapečaćeno njegov život najboljim djelom, pa će na osnovu tog djela ući u džennet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu od Enesa, koga bilježi imam Tabarani u srednjem Muadžemu, kaže: kada sudite, pravedno sudite, a kada govorite, lijepo govorite, i došlo je u fetvama šejhul Islama Ibn Tejmije da je rekao: ljudi se, kaže, nikada nisu razišli da je konačnica nepravde ružna, a da je konačnica pravde lijepa kakva god da bila u trenutnoj situaciji. I kaže, zato se prenosi da će Allah pomoći pravednu zemlju taman bila nevjernička, a neće pomoći nepravednu zemlju taman ona bila vjernička. Jer uzvišeni Allah, tebareke ve teala, neće nikome, kada je u pitanju pravda, progledati kroz prste. Jer se pravda tiče drugih ljudi. I dok ti on ne oprosti, nećeš imati kod uzvišenog Allaha oprost. I zato je Ibnul Kajim rekao u svome dijelu, svome lijepom dijelu koji se zove Medariđu Salikin, kaže da je monoteizam i da je pravda, da su to dvije stvari koje upotpunjuju sve moguće vrline, dobre vrline čovjeka. Jer uzvišeni Allah neće prihvatiti ni od koga ništa dok ne bude iskreno vjerovao i dok to pravedno u svome životu ne sprovede. Na sudnjem danu će uzvišeni Allah sresti, odnosno srešće na sudnjem danu Ibrahim a.s. svoga oca Azara. Pa će mu kazati: babuka moj, zar ti nisam rekao nemoj mi biti nepokoran? Kaže: sine, danas ti neću biti nepokoran. Pa će se obrati Ibrahim a.s. gospodaru, pa će kazati: gospodaru moj, ti si mi obećao da me nećeš poniziti na dan kada budu ljudi proživljeni. A koje je poniženje veće od toga da moj otac bude udaljen od tvoje milosti? Pa će kazati: o Ibrahime, ja sam džennet zabranio nevjernicima. Pogledaj ispod svoju nogu, pa će vidjeti da je njegov babo preobražen u hijenu, mušku hijenu, prljavu, pa će biti uzet za noge i bit će bačen u vatru džahennemsku. Teuhid i pravda. Dvije stvari, kako kaže Ibnul Kajim, koje objedinjuju sve pozitivne osobine pri čovjeku. Molim stvoritelja tebareke ve teala da nas učini od onih koji su pravedni i da nas proživi u društvu pravedni. Allahumma gfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna lil qawmin kafirin. Allahumma la tajali dunya akbar hammina wa la mablaga ilmina wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma la tajalana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wa la dhallan illa hadaytahu wa la maytan illa rahimtahu ya arhamar rahimin innaka ala kulli shay'in qadir wa bil istijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu, Allahu.